U okviru Dečijeg festivala Uskršnje čarolije najmlađim sugrađanima će kroz zabavne i kreativno-edukativne radionice biti predstavljeni običaj vezani za predstojeći praznik. Tokom 4 dana festivala sa decom će se družiti muzičari, kustosi, pedagozi, mađioničari, matematičari, fizičari i mali umetnici iz Beograda i Novog Sada. Program Dečijeg festivala Uskršnje čarolije drugog po redu namenjen je svim predškolcima, tako isto i deci iz osnovne škole iz Novog Sada, ali i njihovim gostima. Ono što je Dečiji kulturni centar u saradnji sa prijateljima i sa pozorištom mladih pripremio u naredna 3 dana, moći će da vide sve zainteresovani. Ono što je bitno napomenuti jeste to da je sav program besplatan. Iz Gradskog veća za kulturu koje je podržalo ovu manifestaciju istakli su da je veoma bitno ulagati u dečije stvaralaštvo jer to doprinosi poboljšanju kulturnog života u našem gradu. Grad na svaki način, što finansijski, što na druge načine pomaže dečje stvaralaštvo. I možemo se pohvaliti da grad Novi Sad jeste pionir u pomoći, podršci stvaralaštva za decu i dečjem stvaralaštvu. Moramo da vodimo računa o najmlađima, jer jednostavno na taj način stvaramo svest o potrebi kulture i kulturnog stvaralaštva kod mladih, što svakako upotpunjuje i poboljšava kvalitet kulturnog života u našem gradu. Sve radionice u okviru ove manifestacije počinju u 10 sati, a za učešće nije potrebna prijava. Sve informacije vezane za program festivala dostupne su na oficijalnom sajtu.